Ministarstvo poljoprivrede saopštilo je da će subvencije za umatičena grla ove godine iznositi 25.000 dinara po kravi, što je dvostruko više nego 2010. godine. Državni sekretar Ministarstva poljoprivrede Milan Petrović rekao je na otvaranju 8. svetskog sabora mladih poljoprivrednika Srbije u Beogradu da će regres za ratarsku proizvodnju ostati 14.000 po hektaru i potvrdio da će premija za mleko biti povećana sa 1,5 na 5 dinara po litru. Petrović je naveo da će ove godine biti odobravano i vraćanje od 30 do 50% novca za kupovinu osnovnog stada, a država će finansijski pomagati izgradnju i adaptaciju silosa i hladnjača. Istakao je i da će biti nastavljena i pomoć kreditiranja poljoprivredne proizvodnje, podsjetivši na to da je to 2010. godine omogućilo plasman u agrar veći od 75 miliona evra. On je i kazao da će poljoprivreda Srbije nastaviti proces evrointegracija u kojem je jedan od najvažnijih ciljeva prilagođavanje zajedničkoj agrarnoj politici sa Evropskom unijom. Kada je reč o poljoprivrednicima na teritoriji Inđijske opštine, sigurno da će im puno značiti pogotovo ova činjenica da će po matičnom grlu dobiti 25.000 dinara. Iako su imali prilike da čujemo tokom prošle nedelje od nekih naših sagovornika da još nisu dobili, iako je kraj bio prošla godina, da dobiju onih 12.500 od prošle godine za umatičeno grlo. Ali je proces koji je traje već godinu i po dve dana da se više grla šalje na klanicu nego što se umatiči, ovim bi trebao da bude zaustavljen, pogotovo ako se ostvari onaj najavljen uvoz iz Rusije i Belorusije oko 5.000 grla. Međutim, pitanje je koliko seljaci u ovome trenutku imaju poverenja u sve ovo što čuju, jer podsjetimo, pre tri godine litra mleka je koštala 38 dinara, pa je onda pala na 24, da bi sad bila negde između 28 i 32 dinara, sa premijom to bi bilo negde oko 37, ali seljaci premiju računaju u nešto drugo. Sve u svemu, poverenje se teško stiče.